Dobroveče, poštovani gledaoci, počinje Kraljevačka hronika na programu televizije Melos. Na početku, najvažnije vesti. Gosti iz Severne Makedonije u poseti Odeljenju civilne zaštite Kraljevo. Građani iz Srbije najviše štede u devizama. Povećala se štednja i u rubljima. Muzej žrtava genocida predstavljen u Narodnoj biblioteci u okviru programa Vodič kroz kulturne institucije. Gosti iz Severne Makedonije nedavno su u cilju razmene iskustava i sticanja novih iz oblasti preventivnog delovanja u cilju sprečavanja elementarnih katastrofa posetili Kraljevo. Domaćini su im bili predstavnici Odeljenja civilne zaštite i pripadnici civilne zaštite Kraljeva. Predstavnici sektora civilne zaštite grada Kraljeva upoznali su goste iz Severne Makedonije sa načinom funkcionisanja ovog sektora, koji je i primer mnogim lokalnim samoupravama na koji način se preventivno može delovati i u vanrednim okolnostima. Imali smo i priliku da ih odvedemo do manastira Studenice i bliže upoznamo sa funkcionisanjem dobrovoljnog vatrogasnog društva Studenica, koje funkcioniše već evo četvrtu godinu na teritoriji mesta zajednice Studenice i Mlanča. Pored toga, pokazali smo im i, da kažemo, efekte klimatskih promjena i naše borbe protiv klimatskih promjena, odnosno adaptacije na izmenjene klimatske uslove i one projekte koji nam, da kažemo, doprinose jačanju otpornosti na buduće katastrofe. Gostima je i praktično demonstriran i način i pojedine metode delovanja koje su već po uzoru na Kraljevo implementirani u Makedoniji. Ovo je naša druga poseta. Ovo je naša druga poseta kolegama u Kraljevu, u organizaciji UNDP-a i partnerima iz Pološkog regiona. Vaše iskustva su nam veoma dragocena, a neka već primenjujemo u našim gradovima. Radi se o 9 opština, među kojima su i gradovi Tetovo i Gostivar. Imamo puno zajedničkog jer se susrećemo sa istim rizicima i sa istim katastrofama. Na inicijativu Odeljenja civilne zaštite u Kraljevu i za vanredne situacije u Kruševcu, u toku je i formiranje zajedničke službe 18 opština i gradova u slivu Zapadne Morave za zajedničko delovanje u smanjenju rizika od katastrofa. Svako od 18 lokalnih samouprava će imati neku od svojih posebnosti koja će da razvije u okviru samog sistema i u okviru samog sliva, a ono što ćemo zajednički gradimo i radimo jeste praksa i obuka kroz sve ovo što zajedničko iskustvo daje, kao i deo izgradnje planske dokumentacije i logistike da možemo jedni drugima da pomognemo. Naravno, tu smo uvek da sa našim prijateljima iz Severne Makedonije, pogotovo iz regiona Pologa, podelimo ta iskustva koje imamo i probamo da deo iskustva i oni prenesu na svoju teritoriju u zavisnosti naravno šta to njima odgovara i kako mogu da ih primene. Gosti iz Severne Makedonije radnu posetu Kraljevu zaokružili su panoramskim razgledanjem iz vazduha Kraljeva sa sportskog aerodroma. U Beogradu je održan forum pod nazivom Da li će energetska preduzeća da zapale šibicu u budžet? Učesnici su ocenili da bi energetski deo troška zbog uvoza u budžetu za 2023. godinu Srbiju mogao da košta između pola i milijardu evra, ali da je to veoma teško planirati zbog dinamike događaja. Ono što građane više zanima jeste da li će predstojeće zime biti restrikcije struje, što je, kako je procenjeno, pitanje koje će zavisiti od jačine zime i stabilnosti evropskog energetskog sistema u koji je naša zemlja integrisana. Oko 40% građana Srbije je veoma pogođeno aktuelnom inflacijom tako što su im smanjene finansije, što je uticalo na njihov svakodnevni život. Prema nekim istraživanjima, oko 10% građana Srbije smatra da je štednja važna i većina štedi u devizama, dok 43% ispitanika ne štedi uopšte. Građani Srbije štede i to najviše u devizama, pre svega u evrima. Međutim, u poslednje vreme primetan je porast štednje u rubljima zbog dolaska većeg broja građana Rusije koji su u Srbiji otvorili kompanije, istako je predsednik Upravnog odbora Agencije za osiguranje depozita Hasan Hanić. Štednja građana, uprkos svim nepovoljnim uticaja, nakon izvesnog pada do koga je došlo u martu i aprilu ove godine, se veoma brzo oporavila, tako da je u tom periodu došlo i do promene izvesne strukture štednje
smanjen je udeo štednje u dinarima, povećan udeo u evrima, ali se kasnije desio i obrnuti proces. Nadam se da će sada u nastavku, zbog veoma atraktivnih kamatnih stopa na dinarsku štednju i zbog drugih pogodnosti koje dinarska štednja ima u uslovima relativno stabilnog deviznog kursa i zbog činjenice da je prihod po osnovu dinarske štednje od kamate neoporeziv, da će to povećati i još brže dovesti do ostvarivanja i strateških ciljeva u pogledu dinarizacije. Situacija u kojoj krediti postaju sve skuplji i sve ih je manje sa fiksnom kamatom, generalni sekretar Udruženja banaka Srbije Vladimir Vasić ocenio je kao posledicu preduzetih mera restriktivne monetarne politike u borbi protiv inflacije. To je posledica preduzetih mera. Kada imate inflaciju, morate da preduzmete neki lek. Taj lek je, zove se monetarna politika, odnosno restriktivna monetarna politika. Restriktivnom monetarnom politikom smanjuje se količina novca u opticaju, novac se čini nedostupnim i to je jedna direktna posledica, preliva se naravno na bankarski sektor u smislu davanja kredita, cene kredita. Šta je cilj svih ovih mera? Cilj ovih svih mera jeste da se zaustavi inflacija pre svega, a onda da se inflacija vrati u neke granice očekivane, odnosno svaka centralna banka, uključujući i Narodnu banku Srbije, ima svoju targetiranu inflaciju od 3% plus minus 1,5. Mi smo sada već u dvocifrenoj inflaciji i ovo je jedan lek koji mora da se primeni da bi se izlečili inflacije. Treba imati u vidu da će taj ekonomski lek, povećavanje kamatne stope, poskupljenje novca imati vrlo ozbiljnu ekonomsku posledicu, a to je usporavanje ekonomske aktivnosti, stagnaciju, pa u nekim slučajima i opadanje ekonomske aktivnosti. Ali smatra se, imajući u vidu iskustva koja smo stekli u ranijem periodu, 2008. 70. godina i slično, da je bolje privremeno žrtvovati rast brutodomaćeg proizvoda da bi se izborili sa inflacijom i obezbedili da ona postepeno opada i da se krajem naredne i možda početkom 2024. godine vrati u takozvane optimalne okvire. Cene kredita su u očekivanim granicama povoljnosti, a građani i privreda nastavljaju da ih uzimaju, što je dobro za privrednu aktivnost i kretanje tražnje. Istakli su sagovornici koji dodaju da ne može biti dobro bankama, a da ne bude dobro građanima i obrnuto. Dom zdravlja Kraljevo obaveštava građane da će zbog državnog praznika u petak 11. novembra ambulante službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva u Mataruškoj banji, Ribnici, Ušću i na Ženevi raditi od 7 do 13 časova i 30 minuta, a u poliklinici dežurstvo je do 20 časova. Službe za zdravstvenu zaštitu predškolske i školske dece i stomatološku zdravstvenu zaštitu dežuraće od 7 do 20 časova. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi uobičajeno. Vakcinalni punkt u suterenu poliklinike tog dana neće raditi. Radno vreme COVID ambulante u zgradi medicine rada je izmenjeno od danas i radiće svakodnevno od 7 do 17 časova. Broj telefona COVID ambulante je 301 707. U Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani Kraljevo u okviru serijala Vodič kroz ustanove kulture predstavljena je delatnost Muzeja žrtava genocida. Reč je o ustanovi kulture od nacionalnog značaja, jedinstvenoj ne samo na području Republike Srbije, već i čitave jugoistočne Evrope. Muzej žrtava genocida predstavlja ustanovu kulture od nacionalnog značaja, jedinstvenu ne samo na području Srbije, već i čitave jugoistočne Evrope. U Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani u okviru serijala Vodič kroz ustanove kulture predstavljena je delatnost ovog muzeja. Jedna druga država nema takvu instituciju kakvu mi imamo, ne zato što im ne trebaju, već zato što mi Srbi imamo istorijsko iskustvo da smo bili žrtva genocida u Drugom svjetskom ratu, dakle da ne bude zabune u pitanju genocid počinjen nad Srbima na teritoriji celokupne nezavisne države Hrvatske. Muzej žrtava genocida je zbog toga posebno i specifičan i izuzetno važan, u pitanju je međunarodno referentna institucija koja predstavlja središte okupljanja, promišljanja i delovanja u sferi kulture sećanja na žrtve genocida počinjenog nad pripadnicima našeg naroda na teritoriji nezavisne države Hrvatske, ali i nad pripadnicima našeg naroda stradalim na teritoriji čitave Jugoslavije u brojnim ratnim i zločinima protiv čovečnosti. I Kraljevo je za nas izuzetno važno,
iz prostog razloga što se ovde u oktobru 1941. godine desio jedan od najmasovnijih i najbrutalnijih zločina nad civilima u vidu odmazde nad civilnim stanovništvom Kraljeva i okoline. Pre izvesnog vremena na obostrano zadovoljstvo uspostavili smo saradnju u nameri da damo svoj doprinos u očuvanju nacionalnog i kulturnog identiteta. Cilj je da u ovoj plemenitoj emisiji učestvuje što više institucija i ustanova kultura. Mi moramo da znamo ko smo, šta nam se dogodilo, moramo da pamtimo zarad naše budućnosti i generacija koje dolaze. Ono što radimo sa gradonačelnikom Kraljeva i institucijama kulture jeste da se ponovo vrati u fokus javnosti spomen groblje i da se po ugledu na slične institucije u Kragujevcu i Beogradu napravi institucija koja će se starati o spomen groblju, istakao je Ristić. Nama je cilj da radimo sa decom i sav taj sadržaj iz Drugog svjetskog rata koji je traumatičan i težak, da im na neki njima prihvatljiv način predstavimo, rekao je na ovom predavanju kustos muzeja genocida Bojan Arbutina. Kraljevo je kao grad koji je naročito postradao tokom Drugog svjetskog rata jedna od važnijih tačaka u našem delovanju i mi ćemo imati sastanke sa gradonačelnikom i sa svim direktorima važnih i relevantnih ustanova kulture u Kraljevu i jedna od tema sastanka će biti upravo i spomen parku Kraljevu, kako da ga i očuvamo i unapredimo i da to postane opet jedno mesto okupljanja i dostojanstvenog sećanja na žrtve Drugog svjetskog rata. Muzej žrtava genocida je osnovala Narodna skupština Republike Srbije 1992. godine u nastojanju da se sačuva trajno sećanje na žrtve genocida počinjenog nad Srbima, kao i radi sistematskog prikupljanja, obrade i korišćenja podataka o njima. Kulturni centar Ribnica Kraljevo raspisao je konkurs za godišnju izložbu radova mladih likovnih stvaralaca iz oblasti savremene likovne umetnosti, dizajna i primenjene umetnosti. Konkurs je otvoren do 30. novembra. Kulturni centar Ribnica Kraljevo raspisao je konkurs za godišnju izložbu radova mladih likovnih stvaralaca iz oblasti savremene likovne umetnosti, dizajna i primenjene umetnosti. Konkurs je otvoren od 1. do 30. novembra, a pravo učešća imaju autori od 15 do 30 godina iz cele Srbije. Materijal za konkurs treba da sadrži podatke o autoru, kratku biografiju i do 5 fotografija radova koji se predlažu za konkurs. Konkursni materijal se dostavlja na e-mail adresu projekti@kcribnica.rs. A radovi koji budu izabrani za godišnju izložbu se dostavljaju lično ili putem pošte do 9. decembra na adresu Izletnička 2, Kulturni centar Ribnica Kraljevo. Galerija Kulturnog centra ustupa izložbeni prostor, obezbeđuje katalog, postavku, prateći program otvaranja izložbe i medijsku promociju. Autor nagrađenog rada stiče pravo na organizovanje samostalne izložbe tokom 2023. godine u Galeriji Kulturnog centra Ribnica Kraljevo, a godišnja izložba mladih likovnih stvaralaca se otvara 14. decembra u 19. časova. Tako da ovim putem pozivamo sve mlade učesnike da se jave u što većem broju i naravno pozivamo naše sugrađane da dođu i posete i pruže podršku ovim mladim stvaralacima. Bliži se početak svetskog prvenstva u fudbalu u Kataru, a bliži se i kraj jesenjeg dela prvenstva u svim ligama Srbije. Još dva vikenda ljubitelji fudbala uživaće u čarima fudbalske igre. 13. kolo Srpska liga Zapad, Real Podunavci, Polet Ljubić 2-4, Smederevo Tutin 2-0, Sloga Bajina Bašta, Sloga Kraljevo 0-1, Sloga Požega, Budućnost Valjevo 3-1. Takovo, FAP Priboj 0-0. Isti rezultat je bio između OFK Mihajlovca i borca iz Čačka. Rađevac Krupanj, Mačva Bogatić 1-0. Izjednačeno je bilo na utakmici Budućnost Arilje, Mladi Radnik rezultatom 1-1. Na tabeli Srpske lige Zapad Smederevo je prvo sa 33 boda, na drugom mestu je borac iz Čačka sa 28. 12. kolo zona Šumadijsko Raška. Jošanica Polet Ratina 3-1, Bane Raška Karađorđ Ribnica 3-3, Mokra Gora Trepča 3-0, Gruža Goč Vrnjačka Banja 2-2, Napredak Gračac OFK Ras 2-0, Korićani Srbije Ilićevo 1-3, Budućnost Resnik Šumadije Kragujevac 1-0. Na tabeli zone Šumadijsko Raške Jošanica je prva sa 28 boda. Isti broj bodova ima i Bane iz Raške koji je zauzeo drugo mesto na tabeli. 11. kolo Raška okružna liga. Rudar Baljevac, Budućnost 3-2.
Borac Vraneši, Omladinac Novo Selo 0-0, Jedinstvo Tutin i Bermataruška Banja 3-0, Mladost Tvrdila, OFK Progorelica 4-2, Koštan Polje, Proleter Pečenog 1-0, Miločajac, Tavnik 0-0, Ribnica Jovac, Radnik Ušće 2-1. Na tabeli okružne lige, Ibar iz Mataruške Banje sa 24 boda je prvi, a 4 boda manje ima Borac iz Vraneša koji je zauzeo drugo mesto, dok 20 bodova ima i Mladost iz Vrdila koji je na trećem mestu na tabeli. Međuopštinska liga Fudbalskog saveza Raškog okruga Kraljeva 13. kolo. Kraljevo Hajduk, Omladinac 5-1, Jedinstvo Godačica Zvezda Čukovac 0-1, Popović i Vrnci Mineral Rudno 1-0, Jovo Kursula Mlada Krila 3-0, Mataruge Gruža Vitanovac 1-2, Apolon Kovači Lazac 3-3, Bogutovačka Banja Magnohrom 2-0, Jedinstvo Dragosinjci Morava Mrsać 0-3. Zvezda iz Čukovca sa 32 boda zauzela je prvo mesto na tabeli Međuopštinske lige. Gradsko veće grada Kraljeva na sednici održanoj 4. novembra uputilo je javni poziv za javnu raspravu o nacrtu odluke o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2023. godinu na teritoriji grada Kraljeva i javni poziv za javnu raspravu o nacrtu odluke o dopuni odluke utvrđivanja elemenata poreza na imovinu za teritoriju grada. Pozvalo je i građane, udruženja, stručnu i ostalu javnost na učešće u javnoj raspravi koja će se sprovesti u periodu od 5. novembra do 14. novembra tekuće godine. Učesnici u javnoj raspravi mogu dostaviti primedbe, predloge i sugestije Odeljenju za poresku administraciju gradske uprave u pisanoj formi ili na mail adresu poreska@administracija.kraljevo.org na posebnim obrascima najkasnije do 14. novembra do 8 časova. Dana 14. novembra u svečanoj sali gradske uprave održat će se javne sednice. U 12 časova o nacrtu odluke o utvrđivanju prosečenih cena kvadratnog metra nepokretnosti, a u 12:30 o nacrtu odluke o dopuni odluke o utvrđivanju elemenata poreza na imovinu. Radno vreme COVID ambulante Doma zdravlja Kraljevo od 22. oktobra biće izmenjeno i ambulanta će raditi od 7 do 20 časova. COVID ambulanta se nalazi u zgradi medicine rada u ulici Cara Lazara. Komisija za komasaciju dela katastarskih opština Samajla i Mrsać obaveštava imaoce prava na nepokretnostima i imaoce pravnog interesa da će podkomisija za utvrđivanje faktičkog stanja nastaviti sa utvrđivanjem faktičkog stanja u postupku komasacije u delu katastarske opštine Samajla i Mrsać grada Kraljeva. Poslovi utvrđivanja faktičkog stanja biće obavljeni od 10. oktobra do 10. aprila sledeće godine u prostorijama gradske uprave grada Kraljeva, srednji ulaz, sala broj 3. Radno vreme podkomisije je od 7 do 15 časova. Pozvana lica koja poseduju isprave, ugovor, pravosnažnu sudsku odluku, odluku nadležnog organa, ostavinsko rešenje koje do sada nisu uknjižene u katastar nepokretnosti, dužna su da iste dostave podkomisiji za utvrđivanje faktičkog stanja kako bi se utvrdilo pravo na nepokretnosti. Ako se uredno pozvano lice ne odazove pozivu za utvrđivanje faktičkog stanja, smatraće se da ne osporava podatke upisane u list nepokretnosti i oni će kao takvi biti iskorišćeni u postupku utvrđivanja faktičkog stanja. Danas je bio jedan od najtoplijih dana u ovoj sedmici sa temperaturama oko 20 stepeni. Još sutra će biti ponegde u toku jutra mestimično magla i niske oblačnosti, a u toku dana biće sunčano. Sa severozapada će tokom dana stići postepeno na oblačenje, dok će na istoku i jugoistoku veći deo dana biti pretežno sunčano. Za dane praznika, 11. novembra, kao i za dane vikenda, očekuje se hladnije vreme sa češćom pojavom kiše. U četvrtak temperatura najniža 3, maksimalna 19 stepeni. Stigli smo do kraja Kraljevačke hronike, pre toga još jednom ukratko najvažnije vesti. Gosti iz Severne Makedonije u poseti Odeljenju civilne zaštite Kraljevo. Građani iz Srbije najviše štede u devizama. Povećala se štednja i u rubljima. Muzej žrtava genocida predstavljen u Narodnoj biblioteci u okviru programa Vodič kroz kulturne institucije.
Poštovani gledalci, bila je ovo Kraljevačka hronika na programu Televizije Melos. Hvala na pažnji i prijatno veče.